Ja sam tokom studentskih dana u Beogradu, kada sam krenuo da razmišljam o kreaciji, o stvaranju i kada sam postepeno prestao da budem evolucionista, postavio svojim profesorima pitanje na koje nisu mogli da odgovore. U redu, ako je sve nastalo evolucijom, hemijska evolucija je trebala da prethodi biološkoj evoluciji. I kada otvorite udžbenike biologije, uvek se govori o hemijskoj evoluciji. I u toj hemijskoj evoluciji, dakle, ako su ćelije nastale formiranjem nekih jednostavnih belančevina, morali ste da imate genetički kod koji je DNK prevodio u te belančevine. I ne možete da očekujete da je taj kompleksan genetički kod sa 64 instrukcije bio prva verzija genetičkog koda. Morate da očekujete da je postojalo neko vreme u kome je genetički kod imao 16 kombinacija, bio sačinjen od dva slova, ili da je imao samo 4 kombinacije, da je bio sačinjen od jednog slova. Ali je problem taj što ako vi pređete sa jednog jezika na drugi, to u potpunosti menja smisao svake rečenice. Dakle, ako imate genetički kod od 16 kombinacija i pokušate da ga evoluišete u genetički kod od 64 kombinacije, to menja smisao svake aminokiseline u našim belančevinama, a funkcija naših belančevina zavisi od rasporeda, preciznog rasporeda svake aminokiseline. Što znači da je apsolutno nemoguće da je postojalo vreme u kome je postojao genetički kod od 16 kombinacija. I mi zaista kada pogledamo sva živa bića, od bakterije do čoveka, genetički kod je identičan. Dakle, ima 64 kombinacije, postoje neke male razlike u organelama, pošto mitohondrije imaju svoju DNK, postoje neke jako male razlike, ali generalno govoreći, genetički kod je identičan od bakterije do čoveka i to je po meni jedan od najjačih argumenata da je život stvoren ovakav kakav je i da nije evoluirao.